Dobroveče, poštovani gledalci. Na programu Radio Televizije Novi Pazar pratite Dnevnik. Ja sam Senada Kalić. Predsjednik Turske Republike Recep Tayyip Erdoğan večera stiže u zvaničnu posetu Srbiji. Prvog dana posete predviđeno je da predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić priredi privatnu večeru za turskog predsjednika Erdoğana, dok će potpredsjednik vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić organizovati večeru za 10 ministara vlade Turske, kao i načelnika generalštaba Turske armije Hulusi Akara. Tokom večere predsjednici Vučić i Erdoğan razgovarat će o svim važnim međunarodnim kao i bilateralnim pitanjima, dok će potpredsjednik vlade Rasim Ljajić sa turskim ministrima razgovarati o unapređenju svih vidova ekonomske i trgovinske saradnje dve zemlje. Ovo je svakako vest dana, a za početak Dnevnika gledamo i ostale vesti koje su obeležile ovaj 9. oktobarski dan. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan stiže u Srbiju. Tokom njegove dvodnevne posete biće potpisan niz sporazuma koji će unaprediti bilateralne i trgovinske odnose dve zemlje. Delegaciju Turske dočekaće predsjednik Aleksandar Vučić, a ministar Rasim Ljajić ugostiće brojne turske ministre. Novi Pazar spremno dočekuje turskog predsjednika koji dovodi preko 180 investitora. U Novom Pazaru Recep Tayyip Erdoğan potpisaće sporazume o ulaganjima u gradu, sve u znaku njegovog dolaska. Ukorićavanje reka Raške, Deževske i Banjske u završnoj fazi. Radovi bi trebalo da budu završeni 1. decembra ove godine. U utakmici punoj preokreta fudbaleri Novog Pazara pobedili Inđiju sa 4-3. Sutra promenljivo oblačno sa dosta sunčanih intervala, jutarnja temperatura od 3 do 6, maksimalna dnevna od 7 do 20 stepeni. U srijedu 11. oktobra u 12 sati pozdravimo dva predsjednika, Recepa Tayyipa Erdoğana i Aleksandra Vučića. Druga zvanična posjeta Recepa Tayyipa Erdoğana Novom Pazaru, jer Novi Pazar je most prijateljstva. Dođite da svi zajedno pozdravimo dva predsjednika. Poseta turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana Srbiji trasira put za ekonomsku, privrednu i trgovinsku saradnju između Turske i Srbije. Ova poseta saradnju podiže na viši nivo, a to potvrđuje i dolazak 185 turskih privrednika zainteresovanih da ulažu u Srbiju, ocenio je Zatanjuk, potpredsjednik vlade, ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. Ljajić je dodao da će sa turskim predsjednikom, koji će u Srbiji boraviti 10. i 11. oktobra, doći i predstavnici i vlasnici velikih turskih kompanija iz različitih privrednih oblasti, od građevinarstva, turizma, poljoprivrede do prehrambene industrije i metalskog sektora. Oni će se, kako je naveo Ljajić, sastati sa partnerima iz Srbije i razmatrati mogućnosti za investiranje u privredu. Ova politička poseta trasira put za ekonomsku, privrednu, trgovinsku saradnju između dve zemlje i tu saradnju podiže na daleko veći nivo nego što je do sada bio slučaj. Ono što sada znamo da će biti već potpisani neki ugovori oko dolaska neki od kompanija i njihovog ulaganja ovde u Srbiju. Naravno, ja ne mogu sad da otkrivamo kim se kompanijama radi, to će se učiniti prilikom sastanka dva predsjednika i pred njima će biti potpisan jedan od ugovora. Vrednost investicije će biti oko 35 miliona evra, ali to je sve što u ovom trenutku mogu da kažem. Ja sam siguran da će biti i drugih kompanija koje će se posle ove posete odlučiti za investiranje u Srbiju. Ja malo pre nisam spomenuo, tekstilni sektor je najveći broj turskih kompanija koje su do sada stigle u Srbiji, koje već rade u Srbiji, su iz tog sektora. Prema Ljajićevim riječima, baš pred Vučićem i Erdoğanom će biti potpisan i jedan od ugovora koji će obezbijediti investicije od oko 35 miliona eura. Vode se intenzivni pregovori o ulaganjima u nerazvijene opštine i gradove, rekao je Ljajić. On je izrazio uvjerenje da će se nakon Erdoğanove posjete i druge turske kompanije odlučiti da investiraju u Srbiju.
Potpredsjednik vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić rekao je da će susret srpskog i turskog predsjednika ubrzati ono što je već započeto i otvoriti perspektive za saradnju i u drugim privrednim oblastima. Ljajić je uvjeren da će novim sporazumom o slobodnoj trgovini koji će biti potpisan tokom boravka turskog predsjednika u Srbiji robna razmjena značajno porasti sljedeće godine. Za potpredsjednika vlade Erdoganova posjeta u bilateralnim odnosima Srbije i Turske ima značaj sa političkog aspekta jer, kako kaže Ljajić, otvara put i drugim vidovima ekonomske saradnje. To je signal za sve privrednike u Turskoj da je Srbija stabilna, prijateljska zemlja, gdje je poželjno investirati ulaganje i gdje je profitabilno investirati. Prema tome, zato je ova posjeta važna i sa političkog aspekta jer otvara put ovim drugim vidovima ekonomske saradnje. Osim toga, važno je sa stanovišta ukupne političke i društvene stabilnosti. Mi još jednom demonstriramo apsolutnu spremnost da sarađujemo sa zemljama iz ovog regiona oko očuvanja tog ključnog cilja. Stabilnost sada postaje nešto što je od presudne važnosti u jednim uslovima opšte nestabilnosti koja nažalost postoje u svetu i mnogim delovima sveta. Očuvanje bezbednosti, sigurnosti, stabilnosti je nešto na čemu svaka zemlja mora apsolutno primarno da pristupa i ovaj susret jeste doprinos i toj ukupnoj stabilnosti o kojoj govorimo. On je dodao da je Srbija povećala izvoz u Tursku za 7,5 puta sa 32 na 243 miliona eura u odnosu na 2009. godinu, ali su to prema Ljajićevoj ocjeni još uvek male cifre. Tačno je, 65% robne razmjene ostvarujemo sa zemljama Evropske unije, ali moramo da diverzifikujemo naše prioritete i odnosno da otvaramo nova tržišta za našu privredu. Ovo je put da otvaramo ta tržišta i ovo je način zapravo da vodimo takvu politiku koja ni na koji način ne ugrožava ono što jesu prioriteti, ali s druge strane da otvaramo mogućnosti da plasiramo našu robu, da povećamo naš izvoz, da omogućimo privlačenje investicija. Da li je Novi Pazar spreman za dolazak najvažnijeg gosta iz Turske i na kakav će on prijem naići ovde? Ja sam Zoran Maksimović i o tome ću razgovarati sa građanima Novog Pazara u nastavku Dnevnika. A u izjavi za radio televiziju Novi Pazar ambasador Republike Turske u Beogradu Tanju Bilgić komentarisao je prestojeću posetu predsjednika Republike Turske Recep Tayyip Erdoğana Srbiji. On je kazao da je reč o veoma važnoj poseti koja će za cilj imati unapređenje bilateralnih, trgovinskih i ekonomskih odnosa. Ambasador je posebno apostrofirao posetu Sandžaku i realizaciju projekata važnih za razvoj ovog kraja, kakvi su izgradnja aerodroma u Kraljevu i autoputeva u regionu. Predsjednik Recep Tayyip Erdoğan će ove nedjelje imati važnu posjetu. Očekujemo da će predsjednik biti u Srbiji u ponedjeljak veče. On će nakon posjete Beogradu u utorak u srijedu biti u posjeti Novom Pazaru. Riječ je o posjeti koja se na relaciji dva predsjednika dešava nakon gotovo 8 godina. Posjeta je posebno važna u svjetlu unapređenja bilateralnih, trgovinskih i ekonomskih odnosa. Vjerujemo da će privredni i trgovački odnos i postići zamah zahvaljujući ovoj posjeti tokom koje će biti potpisani mnogi sporazumi. Zahvaljujući ovim sporazumima, pravna infrastruktura odnosa između dvije države će se također ojačati. Naš predsjednik će tokom boravka u Beogradu posjetiti neke istorijske znamenitosti kakav je Kalemegdan, a tokom posjete Novom Pazaru sastaće se sa gradonačelnicima tog kraja i posjetiti Bošnjačko nacionalno vijeće. Posebno u nekim ekonomskim segmentima postoje koraci koje treba preduzeti Turska, a o čemu ćemo se tokom ove posjete konsultovati sa srbijanskim vlastima. Toku, kakvi su aerodrom u Kraljevu i izgradnja autoputeva u regionu i naša su očekivanja da će ova posjeta rezultirati konkretnim i važnim koracima. Yeni Pazar'daki o bölgedeki belediye
Grad Novi Pazar spreman je za dolazak dvojice predsednika Turske, Recepa Tayyipa Erdogana, i Srbije, Aleksandra Vučića. Gostujući u emisiji Život grada, gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i predsednica Skupštine grada Ifeta Radončić označili su ovu posetu istorijskom. Oni su rekli da očekuju da, osim već dogovorenih sporazuma koji će biti potpisani, ugovore još nekoliko značajnih investicija u ovaj kraj, pre svega onih vezanih za putnu infrastrukturu. Toga dana, 11. oktobra, bit će potpisane 4 protokola. Jedan protokol će odnositi se na izgradnju dečijeg vrtića, drugi protokol je za izgradnju 2 mosta u centru grada i treći protokol je za rekonstrukciju starog hamama u Staroj Čašiji. Četvrti protokol je rekonstrukcija starog hamama u Jošaničkoj banji. Koji će da potpiše opština Raška? Upravo, koji će da potpiše opština Raška. Malo pred, kao što ste rekli, Novi Pazar je slogan, upravo most sve bolje saradnje između Republike Srbije i Republike Turske. Za zadnjih 10 godina saradnja Republike Turske i Republike Srbije je dostigla jedan izuzetno visok nivo, tako reći najveći u istoriji od kad postoje te dve zemlje i njihove saradnje. Znači, imali smo posetu i ranijeg predsjednika Abdullaha Gjula 2010. godine, pa zatim i tadašnjeg premijera, sadašnjeg predsjednika Erdogana. Imali smo posetu Srbiji i ministra vanjskih poslova u nekoliko navrata. Sve su to pokazatelji koliko su uznapredovali odnose Republike Turske i Republike Srbije i da se na tom polju može još poraditi i na dobrobit obje zemlje. Turska je jedna izuzetno moderna, demokratska i ekonomski razvijena zemlja. Ona pripada u G20 zemalja u svijetu, što znači da nama kao državi sigurno imponuje to što imamo takvog dobrog partnera za saradnju i nadamo se uspehu u daljem radu. Takođe, državljani, odnosno građani Turske, koji su Bošnjaci poreklom iz Sandžaka, su direktna spona zbog rodbinskih, ali i drugih veza sa Bošnjacima koji žive u Sandžaku. Njima je Turska prilikom useljavanja otvorila vrata, pružila mogućnosti. Oni su svojim radnim, organizacionim sposobnostima uspjeli da se dokažu na svim poljima i mislim da ta dijaspora danas predstavlja jedan ključni faktor za saradnju između dvije zemlje. Jer koliko je bitna ova poseta dva predsednika našem gradu, toliko je bitna i slika kako će otići u svet. Jer na pravi način će predstaviti naš grad, jer ipak možda ima gradova u Turskoj gde nije bio predsednik Recep Tayyip Erdogan, a došao je po drugi put u Novi Pazar i sigurno će se to biti povod da mnogi turisti i investitori dođu baš u naš grad. Veliki je tim ljudi u Novom Pazaru angažovan je na pripremama za doček visokih zvanica iz Turske. Sve funkcioniše u najboljem redu, a pripreme se privode kraju, potvrdio nam je član gradskog veća Mirsad Jusufović, koji je u organizacionom odboru za doček dvojice predsednika. To je poseta koja se ne događa često i mi smo se iz gradske uprave potrudili da i trudimo se još uvek da na adekvatan način organizujemo taj doček. Kao što vidite, počelo je neko kićenje grada, gospoda Erdogan i Vučić će doći oko 12 u Novi Pazar, održat će jednu konferenciju sa svojim članovima vlada i sa predsednicima sandžačkih opština u Domu kulture. Očekujemo da će neki vrlo važni protokoli o saradnji biti potpisani tog dana za izgradnju ovog mosta ovdje preko puta, za izgradnju novog obdaništa, rekonstrukciju hamama. Nakon toga će predsednik Erdogan i predsednik Vučić prošetati grad u Novim Pazarom i ja pozivam sve građane Pazara, ali ne samo njih, nego i svih okolnih gradova, da budu ovde u sredu u 12 sati, da adekvatno i onako kako dolikuje Pazarcima i Sandžaklijama pozdravimo naše goste. Novi Pazar okićen je zastavama. Postavljeni su natpisi dobrodošlice, a sa brojnih bilborda u gradu Novopazarce pozdravlja Recep Tayyip Erdogan. Među građanima već raste euforija. Čitav grad je, u skladu s tim, podređen dočeku predsjednika Turske. Nazim Ličina je samo jedan od turskih studenata. Preko 1000 njih se u toj zemlji edukovalo u posljednjih deceniju i po trošku Turske. Nazim se vratio, kao i ostali, i svojim znanjem i iskustvima doprinosi svojoj zemlji. Svaki od njih ima besplatno školovanje, ima dobru stipendiju, besplatan smještaj, hranu i gradski prevoz.
tako da su to izvanredni uslovi. Studentima sa ovih prostora daju najelitnije univerzitete i najelitnije programe. Ovo je osnovna škola Ćamil Sijarić, izgrađena je sredstvima Turske. Rešila je prostorne, najveće probleme novopazarskog obrazovanja. Direktore, koliko je važna ova turska donacija za Novi Pazar? Ova turska donacija je od izuzetne važnosti za grad Novi Pazar, a posebno za ovo naselje, jer više nema rada u tri smene. Sada se radi u dve smene, što je poboljšan kvalitet rada u školama. Zahvaljujući sredstvima Turske, trenutno se rekonstruiše zgrada suda. Obnovljeni su brojni objekti donacijama te zemlje. A ulagano je u različite sfere života, pa je Turska jedan od najvećih ulagača u Novi Pazar. Ovo je moja unuka i prošli put kad je dolazio Erdogan u Pazar, on je uzeo u naruče i slikao se sa njom. Poseta predsjednika Erdogana glavna je tema u svakom delu Novog Pazara, posebno u kahvama, gde se tradicionalno ispija najbolja turska kafa. Svako je dobrodošao u Novi Pazar i građani, vidim, i oni su tako sa usićenjem. Čak šta više, Novi Pazar, i kad dođe engleski, da bi došao engleski neki predsjednik, Novi Pazar bi isto ovako dočekao, jer je grad gostoljubiv. Znači, a posebno imajući u vidu da predsjednik Republike Turske dolazi, to je to na neki način jedno usjećenje više. Očekujemo da ulože u nešto, infrastrukturu. Mi smo nekako malo zaboravljeni. Ja sam pre neko večer, na primjer, putovao od Pazara do Tutina. Ja mislim da u zemlji Srbiji nema gori put nego što je put od Pazara do Tutina. Erdoganova poseta je, kažu mnogi, važna jer će čitava država imati koristi, ali posebno region Novog Pazara. Pa mislim da unazad par godina da je preko tike organizacije Novi Pazar baš video dosta koristi. Saradnja je svaka dobra, kakva bila, samo za saradnje dobra. Čovjek je dobar za dobrobit ovog naroda i svih naroda koji žive na ovom terenu. To je za nas nešto mnogo dobro i mnogo prijatno. Ja mnogo hihajem, pa bujrum nek dođu. U Novom Pazaru često ponavljaju da je taj region most saradnje Srbije i Turske. Gotovo svaka bošnjačka porodica u ovom gradu ima nekog u Turskoj. Ukorićavanje reka Raške, Deževske i Banjske je u završnoj fazi. Radovi bi trebalo da budu završeni 1. decembra ove godine. Ovaj kapitalni projekat grada, vredan 2.200.000 evra, finansira Svetska banka. Izvođač je Jugokop iz Šapca, a proizvođač novopazarsko preduzeće AD Ukras. Osim prioritetne zaštitne uloge u odbrani od poplava, angažovanjem novopazarske građevinske firme Ukras na ukorićavanju reka Raške, Deževske i Banjske, ostvaruju se pozitivni rezultati za grad Novi Pazar i u ekonomskom smislu. Na ovaj način angažuje se lokalna radna snaga, a u rečna korita se ugrađuje kvalitetan kamen sa naših prostora. Nalazimo se na lokalitetu Mali krš, Ukrasovog rudnika, gde se vrši vađenje kamena i tehnološka priprema kamena za korišćenje reke Raške i pripremu materijala za proizvodnju granulacije za proizvodnju betona. Ovde vidimo mašineriju, mašine koje učestvuju u tom procesu proizvodnje, kao i primarnu drobilicu, koja snabdeva drobilično postrojenje dole koje melje i separiše jedinicu, dvojku i trojku frakcije. Na projektu ukorićavanja rečnih korita upošljeno je 80 radnika AD Ukrasa. Kapaciteti su maksimalno angažovani, radi se u dve smene da bi se ispoštovali rokovi. Količine koje isporučujemo za Jugokop Šabac su otprilike negde cirka 10.000 kubika kamena i 2-3.000 kubika frakcije, kao i oko 2.000 kubika betona. Proizvodnja se odvija nesmetano, jel da, kao što vidite. U dve smene radimo da bi ispoštovali glavnog izvođača Jugokop Šapca i da bi ostvarili, da bi na vreme završili posao. Radovi na ukorićavanju Raške, Deževske i Banjske ukupne dužine 2250 metara trebalo bi da budu završeni do 1. decembra ove godine.
Grad Novi Pazar odobrio je sredstva za posipanje putnog pravca Deževa-Skukova u dužini od 3 km. Meštani i te mesne zajednice su zadovoljni te se nadaju da će u skorije vreme put biti asfaltiran. Član gradskog vijeća Tihomir Ratković istakao je da je grad Novi Pazar ove godine izdvojio značajna sredstva za posipanje ovakvih i sličnih puteva, te da će se ovakva praksa nastaviti i u buduće. Meštani su podneli zahtjev za nasipanje ovog putnog pravca. Grad Novi Pazar je odobrio sredstva, dao nalog direkciji za izgradnju da se naspe ta put i kao što vidite, evo tu smo na terenu i put će biti za 2-3 dana gotov. Inače, htio bih da naglasim da je grad ove godine odvojio značajna sredstva za nasipanje ovakvih i ovih puteva i skoro 5-6 mjeseci direkcija maltene da ne gasi mašine, jednostavno svakog dana su na terenu. Osim nasipanja ovog putnog pravca, ovdje se upravo vrši zamjena dotrajali bandera u saradnji sa elektrodistribucijom, inače imamo dosta dobru saradnju, tako da se nadamo da će stvoriti uslovi da u skore vreme ovdje bude postavljena i rasvjeta, a ko da Bog da se obezbedi neke pare pa i da stavimo i asfalt, jer ovaj narod, ovo naselje ovdje jednostavno to zaslužuje. Mještani mjesne zajednice Deževa su zadovoljni i nadaju se da će u skorije vrijeme put biti i asfaltiran. Pa ovo posipanje znači će dosta, ali nadamo se uskoro da će biti taj asfalt. Zahvaljujemo se opštini za uloženi trud i rad. Mislimo i ta rasveta, ova mreža da će se uraditi pored puta. Inače ovo je naselje, skoro novo naselje, ima dosta omladine, šta da kažem, mlade djece, male, baš nije ta rasveta potrebna, put da ne bi bili po tom blatu gašili, kaj dosle što smo bili po blatu. Član gradskog vijeća Tihomir Ratković je dodao da su mještani mjesne zajednice Deževa podnijeli zahtjev za posipanje, a grad Novi Pazar je odobrio sredstva. Završetak posipanja ovog puta se očekuje za 3 do 4 dana. Gradska toplana u Novom Pazaru posjeduje dovoljne količine energenata za čitavu ovogodišnju grejnu sezonu i spremno dočekuje zimske dane. Ističe direktor gradske toplane Dejanić Iforović i naglašava da su u toku finalne provjere sistema toplovodne infrastrukture. On kaže da je i naplativost usluga bolja nego proteklih godina, što utiče na kvalitetniju uslugu tog preduzeća. Nagli pad temperature u proteklim danima izazvao je brojna pitanja kod onih građana koji zavise od centralnog gradskog sistema grijanja. Stanari u centralnim zgradama pitaju se da li radijatori mogu biti topli i prije zvaničnog početka grejne sezone i da li mogu bezbrižno dočekati hladne zimske dane. Direktor gradske toplane Dejan Ćiforović kaže da je potrebno da prosječna temperatura bude 3 dana za redom ispod 12 stepeni. Hladni dan je bio samo subota. Čak nije bilo ni pretjerano hladno, bilo je između 3 i 7 dnevna temperatura. Da bi toplana startovala, morala bi da krene 2-3 dana ranije, da pripremi podgrijaj mazu da bi se upali kotlovi. Nićiforović kaže da je u nedjelju bilo kratkotrajnog rada, ali da se tu radilo samo o toplim probama sistema. On naglašava da korisnici usluga mogu očekivati tople radijatore od 15. oktobra, a da je već sada sve spremno za rad. Mnogo je stabilnije, mnogo je poboljšan kvalitet u posljednje 2 godine, samim tim i naplativost je daleko bolja nego u ranijem periodu, mada još nije zadovoljavajuće, ali pojedini ljudi, ono što stalno pričam, imaju neku potrebu da ne plaću ili misle da oni nisu dužni da plaću grijanje, da će to neko drugi za njih da uradi. U posljednje 2 godine toplana je intenzivno radila na izgradnji podstanica, tako da rukovodioci toplane očekuju i kvalitetnu isporuku. Nićiforović ističe da od ove godine korisnici usluga imaju podjednake uslove za grijanje bez obzira u kojoj zgradi ili dijelu grada žive. Ministarstvo poljoprivrede raspisalo je konkurs za dodjelu sredstava za nabavku nove opreme za navodnjavanje kao i za bušenje bunara. Ja sam Sajmara Džepefendić, a kako da ostvarite pravo nove subvencije saznajte u večerašnjem dnevniku.
Razvojna agencija Srbije u saradnji sa Američkom agencijom za međunarodnu saradnju u sklopu projekta Podrška razvoju privatnog sektora u Južnoj i Jugozapadnoj Srbiji organizovala je na Zlataru poslovne susrete i mini sajam start-up kompanija. Osnovni cilj tog projekta je unapređenje razvoja sektora malih i srednjih preduzeća i preduzetništva u odabranim regionima putem šireg povezivanja. Poslovni susreti predstavljaju jedinstvenu mogućnost povezivanja firmi iz različitih regiona koje deluju u istom sektoru s ciljem predstavljanja i otkrivanja novih proizvoda i usluga, istraživanja novih poslovnih mogućnosti kako bi pronašli nove potencijalne klijente i dobavljače i partnere za zajednička ulaganja ili inovativne projekte. Razvojna agencija Srbije u okviru projekta Podrška razvoju privatnog sektora u Južnoj i Jugozapadnoj Srbiji okupila je na Zlataru na dvodnevnim poslovnim susretima više od 130 preduzeća iz 12 opština i gradova. Poslovni susreti se organizuju u okviru Evropske nedelje malih i srednjih preduzeća, koja se održava u 37 zemalja, čiji je zadatak promocija preduzetništva kroz organizaciju različitih događaja sa ciljem da se promoviše preduzetništvo kao i da informiše preduzetnike o institucijama koje pružaju podršku razvoju preduzetništva na evropskom, nacionalnom i lokalnom nivou. Projektom u Srbiji koordiniraju Ministarstvo privrede i Privredna komora Srbije. Svake godine organizuje se po jedan centralni događaj na nivou Evropske unije i svake od zemalja. U strategiji održivog razvoja opštine od 2010. do 2020. godine jedan od strateških prioriteta je razvoj malih i srednjih preduzeća. To je razlog za još veće zadovoljstvo što smo domaćini jednog ovakvog velikog i značajnog poslovnog susreta. Svi ovih godina bila mi je čast da radim s ljudima kako iz Razvojne agencije Srbije, tako i iz regionalnih razvojnih agencija, koji su dali sve od sebe kako bi vama izašli u susret i tako pomogli da krenete u putovanje vaših ideja ka profitabilnim biznisima. Kroz ovaj projekat PSD-a i u saradnji sa USAID-om treba da se stvori jedna sinergija između malih i srednjih preduzeća, da se povežu, da rastu i da se razvijaju. Što se tiče Razvojne agencije Srbije, ona je operativno telo vlade koje u svom postojanju treba da rešava neke regionalne probleme, da pomaže investitorima s jedne strane, a sa druge strane jeste da radi sa malim i srednjim preduzećima u svakom svom obliku. Prisustvo privatnog sektora koje je učestvovao u ovom programu i modeli saradnje Ministarstva privrede, Razvojne agencije Srbije, razvojnih agencije sa USAID-om mogu da budu primer, odnosno poslovni model i za druga ministarstva, Ministarstvo poljoprivrede, Ministarstvo obrazovanja. Ovakva okupljanja od izuzetnog značaja su za mala preduzeća i preduzetnike koji tek započinju svoj biznis. Preko projekta smo dobili kompletnu sušaru i pakericu i apsolutno sve moguće seminare prošli, obuke kako da nastupamo i na tržištu i da radimo promociju našeg proizvoda. Mogu reći da je baš mnogo. Znači, od neke tačke da postaneš privatnik, da uspeješ u životu i za narednu generaciju svoju. Radimo već duže vrijeme i radili smo na starijim mašinama. Nismo mogli da postignemo, kad imamo kvalitetan materijal, šteta je da nemamo i kvalitetnu obradu. Znači, mi smo dobili mašine koje su nam to omogućile. Događaj je organizovan u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Zlatibor uz podršku Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga, Regionalne agencije za prostorni i ekonomski razvoj Raškog i Moravičkog okruga i Regionalne razvojne agencije Sandžaka SEDE. Ministarstvo poljoprivrede raspisalo je konkurs za dodelu sredstava za nabavku nove opreme za navodnjavanje i iskop bunara. Rok za podnošenje prijava resornom ministarstvu je do 16. oktobra, a zainteresovani poljoprivrednici sve informacije i pomoć pri popunjavanju formulara mogu dobiti u poljoprivrednoj, savjetodavnoj i stručnoj službi. Više šanse na konkursu imaće oni koji će sistem za navodnjavanje postaviti na većoj površini zemlje, a najveći broj poena donosi kada je podnosilac prijave fizičko lice, što je na ovom području uglavnom slučaj. Reč je o dodeli sredstava za nabavku nove opreme za navodnjavanje i iskop i bušenje bunara u funkciji navodnjavanja, kao i naučno-istraživačke radove koji, mislim, za našu teritoriju nisu interesantni. Što se tiče, reći ćemo nešto što se tiče nabavke nove opreme za navodnjavanje, znači isključivo u 2017. godini,
poljoprivrednici će moći da dobiju sredstva subvencije. Maksimalan iznos je 4 miliona dinara. Povraćaj je 50% od ukupnog učešća za nabavku nove opreme za navodnjavanje bez uračunatog PDV-a. Korisnici mogu da budu fizička lica koja su upisana u registar poljoprivrednih gazdinstava kao aktivna gazdinstva i koja su navela parcelu na kojoj će biti postavljen sistem za navodnjavanje. Zatim treba da imaju račun ili nalog za prenos sredstava iz banke ako je reč o bezgotovinskom plaćanju, onda otpremnica potpisana od podnosioca prijave. Rok za podnošenje prijave na konkurs Ministarstva poljoprivrede je 16. oktobar. Svi zainteresovani se o potrebnoj dokumentaciji i načinu prijave mogu informisati putem sajta ili u Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi. Lovački susreti, koji se tradicionalno održavaju svake godine, održani su juče u Osaonici, gde su prisustvovali lovci iz nekoliko gradova. Ovogodišnji domaćin bilo je Lovačko društvo Jedre iz Belih Voda. Susreti se organizuju inače uvek pred otvaranje lovačke sezone, koja je ove godine počinje u nedelju 15. oktobra. Ovogodišnji lovački susreti okupili su preko 100 lovaca iz Novog Pazara, Tutina, Sjenice, Raške i Leposavića. Pored sastanka koji su održali lovci, priređena je izložba kerova, prijateljsko takmičenje u fudbalu, šahu i streljaštvu, kao i zakuska za sve lovce i goste. Domaćin je bilo Lovačko društvo Jedra iz Belih Voda. Sad otvaramo sezonu lova na divljač, odnosno na zeca i na divlju svinju. U stojima idemo i na štetočine, lisica, kuna, vuk. I šta radite onda kasnije sa ulovom? Pa sa ulovom zavisi šta se ulovi. Neko spremi ručak, neko manti od zeca, neko tako da tu je. Je li ima negde tu možda i takmičarskog duha među lovcima? Pa ima, pogotovo oko gonića, jer mi lovimo sa kerovima koji su gonići i onda to lovci malo stavljaju na jedan nivo čiji je bolji ker, čiji je lepši, vidite sami, bila je izložba i tako ceo lov se zasniva u stvari na tim gonićima. Ovo su tereni gde se lovi sa dugogonićima, nije radničarski deo gde se lovi na čeku. A na kojim relacijama lovite? Na relacijama područja Novog Pazara, celo je lovište dato na gazdovanju lovačkog udruženja Lovac u Novom Pazaru, znači mi gazdujemo na celoj teritoriji područja grada Novog Pazara, odnosno lovišta koje pokriva Novi Pazar. Inače, sezona lova ove godine biće otvorena u nedelju 15. oktobra. I večeras u sportskom delu studija kolega Miljan Minić. Miljane, dobrodošao. Hvala, Senka, bolje te našao. Večeras nam donosiš lepe, sve same lepe sportske vesti, s obzirom da su Amela i Teodora triumfovali jednu Šapcu, druga u Beogradu, pobedili i fudbaleri, a lepo sezonu u drugoj ligi započeli i košarkaši, startujući sa pobedom. Upravo tako. Atletičarka Novog Pazara, Amela Terzić, pobedila na krosu RTS-a u Šapcu, u toj trci seniorki na 4 km. Amela Terzić bila je šesta, Haris Hajdarević zauzeo 7. mesto kod seniora na stazi od 6 km. Triumfe su ostvarili mlađi junior Amel Đakovac, Vahid Gicić i Vanja Petrović kod šestih razreda osnovnih škola, gde je Lenka Nikolić bila četvrta, Sajma Murić u trci učenice petih razreda i Ahmet Hasanović u kategoriji trećih razreda osnovnih škola. Džemal Hasanović bio je drugi među učenicima sedmih razreda, dok su Hamza Hanić i Samet Hadžić kod osmih, odnosno četvrtih razred osnovnih škola, završili kao treće plasirani. Četvrto mesto pripalo i Neri Brahić u uzrastu četvrtih razreda osnovnih škola. Minulog vikenda takmičila se i Teodora Simović, pobedila je na Coca-Cola Happy Run trci u Beogradu rekordom staze od 16 minuta 46 sekundi 27 stotinki. Žensku trku završilo je 238 atletičarki. A klub malog fudbala Novi Pazar izgubio od Ekonomca sa 2:7 utakmici drugog kola prve fudbal lige Srbije. Derbi u Pendiku pratilo je oko 600 gledalaca. 5 od 7 golova za Ekonomac postigli su brazilski internacionalci, a domaćina je načeo Simi Sajoti u 6. minutu. Prvi od svoja 3 pogotka Tales Feitosa postigao je u 12. minutu, a 3 minuta kasnije u strelce se upisao Igor Rafael Lima. Tales je bio neumoljiv u 19. minutu, a u poslednjem minutu prvog poluvremena sjajni Brazilac kompletirao je hat-trik za ubedljivo vođstvo Kragujevčana od 5:0.
Milan Mutavđić je u 23. minutu zatrezao sopstvenu mrežu, a možda i najlepši moment na utakmici zbio se u 34. minutu kada je Nikola Matijević posle solo prodora povisio na 7-0 za Ekonomac. Novopazarci su u finišu ublažili poraz golovima Veroljuba Vukadinovića u 38. i Elvedina Sadovića u 40. minutu. Znali smo da Novi Pazar da će igrati hrabro i da će igrati onako da se predstavi što boljem svetlu svojoj publici pred sad šampionat koji je počeo. Da sam birao protivnika, rekao bi, izabrao bih Novi Pazar, možda još jednu, dve ekipe koje u našem prvenstvu. Tako da mislim da smo zasluženo danas pobedili. Malo smo, koliko mi teli ili ne teli da priznamo mislima, već na UEFA Futsal Kupu i nedopustivo je, najgore je što posle 7-0 meni je katastrofalno kao treneru da prijemo dva gola. U prvoj Futsal Ligi vodeći Ekonomac ima maksimalnih 6 bodova, dok je trenutno šestoplasirani Novi Pazar osvojio 3. Rezultat ko rezultat 7-2, možda i malo previsok, možda i nije, kako se uzme, zadovoljan sam odigranim, ono što su momci prikazali, što su pokazali, što na kraju krajeva nismo se branili, nego smo izašli da igramo, tako da čestitam Ekonomci, želim mu svu sreću u UEFA Futsal takmičenju. Novi Pazar će u sljedećem kolu gostovati ekipi Valjevskog RBA, dok će Ekonomac biti domaćin Smederevu. Fudbaleri Novog Pazara prekinuli su seriju od 2 utakmice bez datog gola. Protiv Inđije u 8. kolu Prve lige Srbije postigli su čak 4, ali su do pobede stigli tek 5 minuta pre kraja. Domaćin je finiš prvog poluvremena dočekao s prednošću od 3-0. Inđija je uspjela da izjednači, ali ne i da odnese bod sa gradskog stadiona. Jovan Jovanović u 5. minutu postigao prvenac u dresu Novog Pazara, krunisavši akciju Predraga Đorđevića i Uroša Stepanovića, koji je idealno centrirao. Na 2-0 povisio je Denis Ristov posle skraćenog kornera koji je s desne strane izveo Dejan Vukomanović. Samo 2 minuta kasnije Vukomanović je izveo korner. Ristov sa prve stative prebacio do Jovanovića, a ovaj do strelca Admira Kecapa. 3-0. Slađan Nikodijević je u 38. minutu posle sjajne asistencije Mila Vujasina nagovestio da se Inđija neće predati, a već posle nepunih 120 sekundi igre u nastavku bilo je 3:2. Slobodan Krstanović iskoristio je veliku grešku Jasmina Koča i vratio goste u utakmicu. Nikodijević je u 83. minutu izjednačio na 3-3, ali je pobjedu Novopazarcima doneo Predrag Đorđević posle dodavanja Ristova u 85. minutu. Jako stresno. Vi ste Pazarci i pretpostavljate šta domaći trener može da doživi ovdje. To nije normalno. To ne znam kome na časti, a to stvarno nije normalno. Pazar je napredovao do 7. mesta na tabeli sa 13 bodova, dok je Inđija 8. plasirana i ima 2 boda manje. Mislim da je današnja utakmica bila izuzetno lepa za gledalce, a za voditi je izuzetno stresno za, pretpostavljam, za mog kolegu, kako i za mene. Ali u svakom slučaju videti na današnje vreme, videti 7 golova na jednoj utakmici, to je zaista kapitalno za gledalce. Novi Pazar će u sljedećem kolu gostovati u Užičkoj Slobodi, a Inđija će dočekati Radnički 1923 iz Kragujevca. Rukometaši Novog Pazara odigrali protiv Topličanina u Prokuplju nerešeno 24-24 utakmici 3. kola Super B Ligi Istog Zapad. Pazarce, koji su na poluvremenu imali gol prednosti, bilo je 14-13, predvodio Zlatko Rakić sa 9 golova, pratili su ga Haris Mujčinović sa 5, Vuk Stevanović sa 4, te Armin Kaltak i Džemil Badić sa po 3 gola. Nikola Milosavljević bio je sedmostruki strelac za Topličanin, 5 pogodaka postigao Ilija Cvetković, 4 Ljubomir Inićijević, a 3 Ivan Mitrović. Vranje 1957 i ovom kolu na svom terenu pobedilo ekipu Priboja 38-30, dok je Zlatar u Novoj Varoši savladao Karađorđe Istopole rezultatom 24-21. Vranje 1957 je lider prvenstva sa maksimalnih 6 bodova. Slede Novi Pazar i Kragujevački Radnički 1964 sa po 5. Zlatar na 9. i Priboj na 10. mesto osvojili su po 2 boda. Novi Pazar će u 4. kolu gostovati Beloj Palanci, dok će Priboj biti domaćin Zlataru. Košarkaši Novog Pazara pobedili su Koluboru LA 2003 u Lazarevcu sa 76-53 u utakmici prvog kola druge lige. Pazarce je do trijumfa predvodio Sanel Mukanović sa 13 poena, pratili su ga Marko Ilica 12, Tarik Brunčević 11, Jasmir Romanović 10 poena. Najefikasniji kod domaćina bio je Nemanja Drašković sa 16 poena, dok je Nikola Simić dodao 10. Novi Pazar će u drugom kolu biti domaćin Akademiku iz Srbobrana, a Kolubara LA 2003 igraće protiv Plane u Velikoj Plani. Ovom vešću završavamo sportski blok.
A za utorak meteorolozi najavljuju promenljivo oblačno vreme sa dosta sunčanih intervala. Jutarnja temperatura od 3 do 6, maksimalna dnevna od 7 do 20 stepeni. U Srbiji utorak promenljivo oblačno i uglavnom suvo, tek ponegde na severu sa slabom kišom, uglavnom tokom jutra i prepodneva. Na jugu će biti sunčano. Vetar slab do umeren, promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 5 do 10, maksimalna dnevna od 15 stepeni na severu i severozapadu Srbije do 22 stepena na jugoistoku Srbije. U Novom Pazaru pretežno sunčano sa maksimalnih 20 stepeni, koliko će biti izmereno i u Priboju i Prijepolju. Tamo se očekuje nešto više oblaka. U Tutinu također sunčano sa maksimalnih 16, dok će najsvežije, ali sa dosta sunčanih intervala, biti u Sjenici i Novoj Varoši, gde će se živo u termometru popeti do 15. podeljka. Narednih dana meteorolozi najavljaju pretežno sunčano i toplije vreme. Maksimalna temperatura kretaće se uglavnom od 18 do 24 stepena. Za vikend malo svežije vreme. U dnevniku se još jednom posjećamo najvažnijih vesti. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan stiže u Srbiju. Tokom njegove dvodnevne posete bit će potpisan niz sporazuma koji će unaprediti bilateralne i trgovinske odnose dve zemlje. Delegaciju Turske dočekaće predsjednik Aleksandar Vučić, a ministar Rasim Ljajić ugostit će brojne turske ministre. Novi Pazar spremno dočekuje turskog predsjednika koji dovodi preko 180 investitora. U Novom Pazaru Recep Tayyip Erdoğan potpisat će sporazume o ulaganjima u gradu, sve u znaku njegovog dolaska. Ukorićavanje reka Raške, Deževske i Banjske u završnoj fazi. Radovi bi trebalo da budu završeni 1. decembra ove godine. U utakmici punoj preokreta fudbaleri Novog Pazara pobedili Inđiju sa 4-3. Sutra promenljivo oblačno sa dosta sunčanih intervala, jutarnja temperatura od 3 do 6, maksimalna dnevna od 7 do 20 stepeni. Pratili ste dnevnik na programu Radio Televizije Novi Pazar ovim i ostalim događajima. Detaljno se informišite na našem sajtu, Facebook stranici i ostalim Android platformama. Hvala vam za pažnju i prijatnu nastavku našeg programa.